Ona je sa svoje tri drugarice iz odeljenja sa kojima zajedno pohađa nastavu građanskog vaspitanja i ima oformljen mali književni klub. Predala opštini Gornji Milanovac peticiju koju je podržalo 262 naših sugrađana da se na gradske semafore u Gornji Milanovcu ugradi zvučna signalizacija koja bi slepim i slabovidim osobama omogućila bezbedan prelazak ulice bez potrebe za ičijom pomoći. Predsednik opštine je sa zadovoljstvom prihvatio predlog mladih sugrađanki i da obećanje da će pred nadležnim organima podržati peticiju da se prema određenoj dinamici izvrši obavezno postavljanje ovakve signalizacije na svim novim semaforima, odnosno na svim postojećim uporedo sa dinamikom njihove zamene. Predsednik izrazio zadovoljstvo što među našim najmlađim sugrađanima rastu veliki ljudi, humani i sa razvijenom svešću o pravoj ulozi pojedinca u društvu, kroz stavljanje akcenta na temu solidarnosti i aktivno uključivanje u kriiranje boljeg okruženja za sve naše sugrađenje sugrađane. On je kroz razgovor objasnio mladim sugrađankama da je lokalna samuprava već preduzela konkretne mere na omogućavanju svim našim sugrađanima, posebno onima sa posebnim potrebama, da pod jednakim uslovima mogu da koriste sve objekte koji su izgrađeni ili se grade, stoju s opštenju za javnost informativne službe Kabineta predsjednika opštine Gornji Milanovac.